Omladinski fudbalski klub Bor u ponedjeljak u 13 sati ugostiće ekipu Beogradske Crvene zvezde koja će kratkotrajnu pauzu u prvenstvu iskoristiti za pripreme na Borskom jezeru. Tim povodom uređene su i okrečene prostorije i slačionice na gradskom stadionu u Boru, a ofarbana je i ograda. Sređivanje prostorija pomogli su igrači, osoblje i prijatelji Borskog kluba, a za materijal za kompletno uređenje utrošeno je malo manje od $1.000.000. Uređivanje prostorija koje je bilo u očajnom stanju je počelo sa minimalnim sredstvima i jednostavno našmikavanjem da stare prijatelje ne bi dočekali u onakvom okruženju, jer kako je fudbalski klub, odnosno prostorije fudbalskog kluba izgledale, postirali se svaki građanin. Uradili smo ono što smo mogli, nismo mnogo sredstava uložili, međutim to je samo inicijalna kapsla za buduće uređenje. Mi smo naše prvenstvene utakmice odložili, bila je priča i očekivali smo više prvoligaških ekipa. U ovoj pauzi, kada reprezentacija ima odigravanje svoje utakmice, pojavilo se period, slobodno vreme tih ekipa da mogu da dođu i Crvena zvezda dolazi na jednu mini pripremu na Borsko jezero gde promovišemo i sportski turizam i dolazi da odigra prijateljsku utakmicu sa fudbalskim klubom. Osim aktuelnog uređenja, Borski klub planira i mnogo više, da veliki jubilej 100 godina postojanja 2019. godine dočeka sa novim stadionom.